Tuzlanski kanton je u budžetu za 2023. godinu na raspolaganju imao 687 miliona maraka. Tokom godine pretrpio je i tri rebalansa, odnosno izmjene i dopune. Ministarstvo financija je odigralo ključnu ulogu u stvaranju mogućnosti da se sve javne politike koje su postavljene pred vladu Tuzlanskog kantona pozitivno okončaju u 2023. godini, kazao je ministar financija Tuzlanskog kantona Suad Mustajbašić. Sjećate se prvo izmjene, riječ je bilo o obezbeđenju sredstava za klinički centar, za nabavku linearnog akceleratora. Naravno, nakon toga u procedurama javne nabavke što se dešavalo je dio našeg administrativnog uređenja i postojeće legislative, ali vlada Tuzlanskog kantona, odnosno ministarstvo financija je uspješno završilo prvi rebalans, drugi je niz manjih intervencija tražio, a treći je intervencija zbog javnog preduzeća Aerodrom u Tuzli, gdje smo obezbijedili sredstva za subvenciju za aviolinije sa Međunarodnog aerodroma Tuzli. U prošloj godini Ministarstvo financija unaprijedilo je tax-free model povrata sredstava za novoosnovane privredne subjekte, odnosno obrte i privredna društva, naglašava ministar Mustajbašić. Po osnovu toga mi smo pozitivno riješili preko 400 zahtjeva i refundirali preko 300.000 konvertibilnih maraka novoosnovanim privrednim društvima i obrtima. Kada je riječ o prihodima u budžetu, Mustajbašić pojašnjava da se budžet kreira na osnovu makroekonomskih prognoza Federalnog ministarstva financija, odnosno Direkcije za programiranje razvoja. Sve ono što smo u planu i ugradili u budžet Tuzlanskog kantona se i ostvarilo, tako da rekao bih da su prihodi na očekivanom nivou. Mi smo u jednom pozitivnom trendu i očekujemo da će izvještaj o izvršenju budžeta za 2023. godinu pokazati da je i 2023. godina bila jako uspješna za vladu Tuzlanskog kantona, za budžet Tuzlanskog kantona. U 2024. godinu Tuzlanski kanton je ušao sa odlukom o privremenom finansiranju u iznosu od 113 miliona maraka, što je na decembarskoj sjednici potvrdila Skupština Tuzlanskog kantona.